Anneli Ahmić navodno važi za najvećeg favorita u eliti. Naime, Anneli je nedavno prekinula trudnoću i odlučila da ne zadrži njeno i Janjuševo dete. Mnogi takmičari krive upravo njega za ovakvu njenu odluku, a ona nije krila koliko je nesrećna zbog poteza koji je napravila. Kako pišu domaći mediji, u jednoj internet anketi je upravo Anneli nakon par meseci ponovo na prvom mestu sa 37% glasova, dok je druga Maja Marinković sa 19% glasova. Podsjetimo, Anneli Ahmić, bivša partnerka Asmina Durđića, ostala je u drugom stanju sa Markom Anjuševićem Janjušem, ali zbog svakodnevnih svađa sa bivšim partnerom odlučila je da ne zadrži bebu.